Prva deonica Moravskog koridora od Pojata do Makrešana, duga 16,8 km, pušta se u saobraćaj. Otvaranju tog dela puta prisustvovao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Moravski koridor je prva pametna saobraćajnica u Srbiji, izgrađena sa kompletnom optičkom infrastrukturom. Svuda su postavljeni stubovi za 4G mrežu, bit će za 5G mrežu, potpuno digitalizovan. Primet ćete svaku vrstu informacije i na znacima koji su okačeni na putu, ali i u svojim telefonima, računarima. Moćete da imate najbolju komunikaciju sa svima. I ovaj autoput je najširi autoput koji imamo u Srbiji. 30 metara je širine, što je 1,60 m širi od svakog drugog autoputa. I kada govorimo o dobrobiti za ljude koji ovde žive, osetit će ljudi i kroz nove investicije, i kroz novu industrijsku zonu u Ćićevcu, i kroz jaču i snažniju industrijsku zonu u Kruševcu, naučno-tehnološki park. Radove izvodi konzorcijum američke kompanije Bechtel i turske ENKA, a ugovor je vredan blizu 800 miliona evra. Mnogo autoputeva smo izgradili i naš moto je da radimo brzo, da puteve završimo što pre, da bi ljudi što pre imali koristi od tih puteva koje gradimo i da isto tako pomažemo razvoju lokalnih talenata, lokalnog posla i da na taj način doprinesemo zajednici u kojoj radimo. O čemu se radi kada je u pitanju ovakav autoput? To je važno za zajednicu, važno je za privredu, ali rekao bih da postoji još nešto zbog čega je on važan, jer će ovaj put približiti starije članove porodica sa njihovom decom i unucima. Ceo projekat podržala je ambasada Ujedinjenog kraljevstva. Ovo je prvi autoput u Evropi, finansiran od strane UK Export Finance, britanska agencija. Nadam se da to će biti samo početak saradnje. Autoput se gradi za maksimalnu dozvoljenu brzinu od 130 km na čas. Na njemu će biti 117 velikih građevinskih objekata, 63 mosta, 25 podvožnjaka, 29 nadvožnjaka. Moravski koridor od 112 km povezuje dva autoputa, Beograd-Niš i Miloš Veliki, odnosno centralne delove Srbije sa dva najvažnija putna pravca, koridorom 10 i 11. To će značiti i proizvođačima iz Rasinskog, Raškog i Moravičkog okruga. Bavimo se kamenorezačkim poslom. Klesarska radionica, u stvari moj zet radi, on je mlađi i porodični je to posao. Mnogo će biti lakše i za posao, pogotovo što mi radimo u Beloj Vodi, ali putujemo po cijeloj Srbiji svuda. Mi se bavimo jednom ozbiljnom proizvodnjom sadnice ruža, iskreno. Ovaj put, autoputa otvara sada, znači će mnogo. Pogotovo zbog izvoza što radimo dosta. Gradnja Moravskog koridora počela je u decembru 2019. godine. Moravski koridor čine tri deonice. Pojate-Kruševac u dužini od 27,83 km, Kruševac-Adrani u dužini od 53,88 km i Adrani-Mrčajevci-Preljina dužine 30,66 km. Otvaram autoput!